Prije toga moram da vas podsjetim da je ovo tužilaštvo prvo signaliziralo i utvrdilo da u toj istrazi nešto nije u redu i mi smo to uradili već 4. aprila prošle godine. Međutim, to je na neki način izdejstvovalo možda posredno i ovo ad hoc tijelo, a morate da znate da ad hoc tijelo nije bilo nadležno da provodi istragu da li ima propusta u istrazi. Ad hoc tijelo je vršilo kontrolu rada službenih osoba MUP-a kantona Sarajevo. I ad hoc tijelo nije zaključilo da istraga nije vođena kako treba, nego je ad hoc tijelo utvrdilo da je bilo propusta na strani ovlaštenih službenih osoba MUP-a kantona Sarajevo. U isto to vrijeme, neovisno od ad hoc tijela, ovo tužilaštvo ima konkretan predmet u radu od maja prošle godine i ja kada sam u ovoj istoj sali objavljivala da je potvrđena optužnica u predmetu Memić, sam svim medijima tom prilikom rekla da je taj, a to je bio, ako se ne varam, nazvaće u pomoći, možda sredina augusta prošle godine, ja sam tad rekla da tužilaštvo ima formiran predmet u radu u kojem utvrđuje da li ima elemenata krivične odgovornosti pojedinih ovlaštenih službenih osoba. Prema tome, ad hoc tijelo je radilo kao tijelo koje je formirano od strane skupštine, završilo je svoj posao, a mi, naravno, taj predmet radimo. I mogu odmah da vam kažem da ad hoc tijelo u tužilaštvu ništa novo nije dostavilo i mi smo dobili taj izvještaj. Mi smo u stvari 90% stvari koje stoje u tom izvještaju imali u našem tužilačkom spisu. Odgovor na drugo pitanje. Opšte poznato je, ja sam to javno rekla, kada je otvorena istraga po nepoznatom izvršiocu za krivično djelo ubistva. I mislim da uopšte nije potrebno više akcentirati to na taj način. Apsolutno je tačno da sam primila 15. marta gospodina Memića, apsolutno je tačno da je, još sad i neki dat, 6. maja mu poslano pismo i tačno. Ovo tužilaštvo je vodilo istragu za krivično djelo ubistva po nepoznatom izvršiocu. Nije jednom i jednom predmetom tužilaštvu bio koji se vodio ne na ovom i svim tužilaštvima po jednoj pravnoj kvalifikaciji pa se ispostavilo da se radi o drugoj pravnoj kvalifikaciji. Ono isto što je važno. Istraga za ubistvo je otvorena na osnovu dva dokaza koji su upućivali na tu sumnju. U ozbiljnom radu vi morate tako i raditi. Zbog ta dva dokaza, istraga i otvorena se istraga. Ono što se dešavalo u toj istrazi i ono što je tužilaštvo preduzelo u toj istrazi i ono što je ovo tužilaštvo uočilo u toj istrazi, rezultiralo je time da smo išli krivim putem. Vrlo odgovorno tvrdim. Možda se tu gospodin Memić ja razilazimo. Ja tvrdim da smo mi zalutali u tu kvalifikaciju i vratili se na onu kako se tretirali s početka kao saobraćajna nesreća. Sljedeće vaše pitanje je zašto su Romi saslušani prvi put 31. maja. Odgovor je vrlo jednostavan, a vi to mediji niste baš toliko eksploatisali. Romi su bili u bjekstvu i mi smo Rome 3 mjeseca tražili. Da je peša u Banja Luku, kada je krenula potraga za njima, je otišla, pa ja mislim, maj, juni, mjesec bio. E sad, kad sam ja vama pričala o curenju informacija iz MUP-a, zašto je neko bitno utvrđeno da ih je bilo, vjerovatno ta informacija nije procurila u javnost, jer je glasnik te informacije bilo u tužilaštvu. Znate, s ovog tužilaštva informacije ne cure, iz ovog tužilaštva se kad istraga u pitanju poštuje da je tajna. I onda kad imate situaciju da sebi da neko više prava nego što ima i da krši zakon, onda imate ugrožene istrage, duge istrage, neizvjesne istrage i istrage koje će se uvijek dovoditi u sud.